Povodom godinu dana pokrajinske vlade, pokrajinski premijer Igor Mirović medijima je predstavio rezultate rada i najavio najbitnije projekte koji će biti realizovani u narednom periodu. On je na konferenciji za štampu u prisustvu svih pokrajinskih sekretara istakao da je pokrajinska vlada radila kao tim, što je jedan od najvećih kvaliteta ove vlade. Sve odluke koje je pokrajinska vlada donosila u proteklih godinu dana, donosila je jednoglasno, a istovremeno imala je za sve odluke ubedljivu podršku i u pokrajinskoj skupštini. Prisutnim novinarima je prezentovan učinak u proteklih godinu dana gde se najviše insistiralo na izgradnji u Kliničkom centru Vojvodine, izgradnji zgrade RTV-a, uspesi na planu socijalne zaštite gde je obezbeđena podrška za preko 4200 porodica sa troje dece, kao i ulaganje u lokalne samouprave gde je za različite projekte dato preko 3,2 milijarde dinara. Takođe, istaknuti su i značajni uspesi u međuregionalnoj saradnji. Snažnija inicijativa prema evropskim fondovima u toku realizacija tri prekogranična Interreg IPA projekta sa Mađarskom, Hrvatskom i Rumunijom, za koje je Vojvodina za vreme ove pokrajinske administracije dobila preko 13 miliona evra. Važni su nam i sporazumi koje smo u okviru ove oblasti imali sa moćnim svetskim zapravo regijama, a to su Hainan u Kini, u pripremi je sporazum sa regijom Hubei, koja je jedna od najrazvijenijih kineskih pokrajina, i sa ruskim oblastima Nižegorodska oblast i Arhangelska oblast. U svom izlaganju Mirović se osvrnuo i na projekte koje u saradnji sa Upravom za kapitalne ulaganja pokrajina realizuje na teritoriji opštine Stara Pazova, naročito na polju izgradnje važnih saobraćajnica, ali i na polju socijalne zaštite, stipendiranja đaka, kao i projekata iz oblasti privrede i poljoprivrede.